Dobar dan, poštovani gledaoci, počinju vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Priština mora da napravi određene ustupke da bi Srbi učestvovali na svim izborima na severu Kosova i Metohije. Prema njegovim rečima, Srbi na severu Kosova i Metohije su spremni za razgovore, ali za uzvrat mora nešto im se ponudi. Svi Srbi na severu smatraju da je Srbija njihova zemlja, a ne Kosovo. To je realnost, rekao je Vučić u intervjuu za Reuters. Albanski premijer Edi Rama izjavio je da se nije konsultovao sa premijerom privremenih prištinskih institucija Albinom Kurtijem prilikom izrade nacrta plana za formiranje zajednice srpskih opština na severu Kosova i Metohije, kao i da o tome nisu razgovarali nakon što je poslao nacrt predsjedniku Francuske Emanuelu Macronu, nemačkom kancelaru Olafu Scholzu i predsjedniku Evropskog savjeta Charlesu Michelu. Prijava za pomoć od 10.000 dinara za majke i samohrane očeve odvijaće se na portalu Uprave za trezor, rečeno je iz Ministarstva financija Srbije. Kako je objašnjeno, majke treba da unesu broj lične karte i svoj matični broj za svako dete i da izaberu banku u kojoj žele da im pomoć bude isplaćena. Sistem će predvideti način prijave za samohrane očeve. Prijava će se obavljati od 20. avgusta, a traje do 20. septembra. Vanrednim povećanjem penzija za 5,5% od 1. oktobra, koje je najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, prosječna penzija dostići će skoro 40.000 dinara. A redovnim povećanjem od 1. januara za 14,6% premašit će 45.700 dinara, odnosno 390 evra, izjavio je direktor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Relja Ogijenović. Dve zbirke pesama Gordane Martinović-Vujanović iz Stare Pazove predstavljene su sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ovo književno veče izazvalo je veliko interesovanje čitalačke publike, kolega i učenika, kako se čulo omiljene profesorke srpskog jezika i književnosti u Ekonomsko-trgovinskoj školi u Staroj Pazovi. Nedostajanje prejede finu mrežu na mome čežnjivom licu, preko onog osmijeha što tugom odiše, i liči na pticu što pjeva pjesmu Tužbalicu. Gordanu Martinović-Vujanović mnogi znaju kao profesorku srpskog jezika i književnosti u Ekonomskoj školi u Staroj Pazovi, a sad ju je javnost prvi put upoznala kao pesnikinju. Rođena u Glini, pisala je od svog detinjstva. U Oluji 95. godine je sve izgubila, a pisanju se vratila tek nakon jedne decenije. Piše na najrazličitije teme, ali priroda je u skoro svakom stihu, što se može naslutiti već iz naslova. Kupit ću pticu. Ptica asocira na neku slobodu, podsjeća na neku nesputanost i na mogućnost da se sve ostvari. A čovjek najviše, čini mi se, od svega želi da bude tamo gde nije. Druga zbirka Čarenilo Bagrema štampana ove godine prepuna je maštanja. Senka Bagrema, uopšte to zelenilo Bagrema, miris Bagrema, bilo je i to u opticaju kada se birao naslov za zbirku, ali eto na kraju ipak šarenilo senke Bagrema, zato što asocira na mnogo toga, na mnogo motiva, a u zbirci zaista ima dosta motiva. U svemu je imala veliku podršku prijatelja, među kojima je i Milena Severović, također pesnikinja i prevodilac. Kao što kaže Danilo Kiš, biografija određuje pisca, tako je njena biografija birala teme različite koje obrađuje od putovanja, od selidbe pa do Srema. Divnim slikarskim okom Gordana nam sve to dočareva. Na promociji u Staropazovačkoj biblioteci stihove je govorio i recitator Andrej Simandić, a u ime domaćina brojne prisutne pozdravila bibliotekarka Nataša Filip. Gordana Martinović-Vujanović je izrazila zahvalnost opštini Stara Pazova na pomoći pri izdavanju zbirki, kao i njoj dragim ljudima. Ovo je moja prva promocija, pamtit ću ovo veče i sada sam sigurna da ću nastaviti da pišem, rekla je na kraju. Zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži planirano je isključenje vode u Novoj Pazovi za ponedeljak 12. jul 2023. godine u periodu od 7 do 14 časova. U navedenom periodu bez vode će biti ulica Cara Dušana, deo od ulice Marije Bursać do semafora Neparna strana. Za sve dodatne informacije možete kontaktirati vodovod i kanalizaciju na telefonski broj 022 321 265.
Danas i sutra u zemlji očekuje nas oblačno i nestabilno vreme, a kiša i pljuskovi sa grmljavinom biće češći posle podne. Ponegde se očekuje i grad, najviša dnevna temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala na pažnji.